إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد večeras u ovoj maglovitoj noći u oazi zajedno ćemo govoriti o jednoj temi, kuranskoj temi o kojoj većina ljudi ne razmišlja, a kamoli da se njome istinski, onako kako treba i dolikuje, zabavlja. Čovječe, spoznaj sebe. Šta mislimo po tim, čovječe, spoznaj sebe? Allah je čovjeka stvorio od tijela i duše. Pa kada kažemo spoznaj sebe, ne mislimo na to da se pogledaš u ogledalo i da vidiš koje su boje tvoje oči, koliko je dugo tvoje lice i široko, niti da se izmiriš u širinu i visinu, pa da spoznaš sebe. Ne, nego mislimo na spoznaju duši. Duša je za tijelo ono što su slova na hartiji za knjigu. Duša je ono s čime se čovjek odlikuje nad drugim. I zato uzvišeni Allah u Kur'anu samo na jednom mjestu zaklinje se čak 11 puta. Ne jednom, ne dva puta, ne tri puta. 11 puta se zaklinje uzvišeni Allah za važnost spoznaje duše, za važnost spoznaje sebe, pa kaže uzvišeni gospodar وَشَمْسِ وَضُحَاهَا tako mi sunca i njegovog sjaja وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا i mjeseca koji ga prati وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا i dana koji ga otkriva وَالْلَيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا i noći koja ga pokriva وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا i tako mi neba i onoga koji ga je sazdao وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا i tako mi zemlje i onoga koji ju je poravnao وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا i tako mi duše i onoga koji ju je stvorio فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا pa joj je ukazao na put dobra i na put zla. Kad aflaha men zakaha wa kad khaba men dasaha. Uspjet će onaj koje očisti, a propast će onaj kome duša ostane i bude prljava. I spoznaja duše onakvom kakvom se spominje u kuransko-hadijskim tekstovima je imperativ za svakog vjernika
i da nema ništa osim pomenutih ajeta, bilo bi dovoljno da čovjek objeručke prihvati se ovog posla da spozna svoju dušu, da spozna sebe, svoje manjkavosti, svoje mahane i da poradi na tome da je očisti, da od sebe otkloni svoje mahane, svoje nedostatke, da bi na ovom svijetu bio od uspješnih, a i da na ovom svijetu bude od onih koji će uspjeti. U suri Ali Imran uzvišeni gospodar kaže: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Doista je Allah blagodaran bio kada je vjernicima poslao jednog među njima, poslanika, يتلو عليهم آياته, koji će im čitati Allahove ajete, ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة, i koji će ih očistiti i podučiti ih knjizi i mudrosti. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, iako su oni prije toga bili u očitoj zabludi. Pa je rekao: yatlu alayhim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, čitaće im njegove Allahove ajete i čistit će ih, to jest ukazat će im na put čišćenja te duše i podučit će ih knjizi i mudrosti, sunnetu. Pa je stavio prednost plemeniti gospodar, dao je važnost veću čišćenju duše nad spoznajom, učenjem knjige i mudrosti. U hadisu kojeg bilježi imam Tirmizi od Šeddada ibn Eusa radijallahu anhu, stoji da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: el kejisu men dane nefsehu wa amile lima ba'del maut. Pametan, mudar, pronicljiv čovjek je onaj koji kontroliše, nadzire, posmatra svoju dušu, posmatra sebe i radi za ono što dolazi poslije smrti. Wal ajizu min atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. A slabić, nesposoban je onaj koji svojom dušom slijedi strasti i želi da mu Allah bez uvjetno ispunjava njegove želje. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem moli, ukazuje nam preko dove za važnost ove stvari. Pa u hadisu kojeg bilježi ima Muslim od Zejda ibn Erkama, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha. Allahu, daj mojoj duši takvaluk, bogobojaznost, i očisti je, jer ti si najbolji, najdostojanstveniji koji čisti ljudske duše. Također, duša je ono sa čim počinje čovjekov život. U vama poznatom hadisu Abdullah ibn Mes'uda koji bilježe Buhari i Muslim, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, opisujući faze kroz koje prolazi čovjek u utrobi svoje majke, kaže: a zatim se pošalje tom embriju melek, pa udahne u njega dušu. Duša
U arapskom jeziku se kaže na dva načina. Kaže se nefs i kaže se ruh. I riječ nefs ima dva značenja. Ima značenje, prvo značenje, značenje bića, biti. Kaže uzvišeni gospodar, Ja ejuhan nasu teku rabbekumu ledi halakakum min nefsin wahide, wa halaka minha zauđeha, wa bethe minhuma riđalen kathiran wa nisa'a. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas je stvorio od jednog nefsa, od jedne duše, od jednog, dakle, čovjeka, od kojeg je stvorio drugu njegovu, a od njih je dao mnoge ljude. Pa ovo ukazuje na to da riječ nefs u Kur'anu ima značenje bića. Drugo značenje je značenje duše. Kao što je rekao uzvišeni gospodar, kad efleha men zekaha, wa kad habe men desaha. Uspjet će onaj koje očisti dušu, a propast će onaj koje uprlja, kome duša ostane uprljana. Drugi izraz, kao što smo rekli, jeste ruh. U hadisu kojeg bilježi ima muslim, od Umu Seleme radijallahu anha, kaže Allahu poslanik sallallahu alihi wa sallam, inna ruha idha kubida, etba'ahu al-basar. Doista, duša kada se uzima čovjeku na samrti, kada izlazi iz čovjekovog tijela, nju slijedi pogled. Pa duša izlazi, a pogled prati dušu kada ona izlazi iz čovjekovog tijela. Ruh se kaže za dušu kada nije u tijelu. A kada je u tijelu, kaže se za nju nefs. Za nju se tada kaže nefs. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kao što smo spomenuli u dva pomenuta hadisa, a prije toga naš gospodar u svojoj knjizi, ukazali su na važnost toga da čovjek spozna sebe, da spozna svoju dušu. To je bila praksa i ashaba drugova Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa zato Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu kaže, tako mi Allah, da vi znate o meni ono što ja znam, posipali biste po meni prašinu. Ne biste me hvalili. Ne biste me držali velikanom. Nego bacali biste na mene zemlju i prašinu. Zašto? Zato što je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu poznavao sebe. I davao je značaj onim svojim nedostacima nad pozitivnim osobinama i vrlinama koje je posjedovao, a ko je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu. Kao da je bio član porodice poslanikove sallallahu alaihi wa sallam, koliko često i slobodno je ulazio u kuću kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Do te mjere da su mislili da je jedan od članova porodice. Abdullah ibn Mas'ud je jedan od prvih ashaba. I prvi ashab koji je javno u Mekki učio Kur'an mušricima. Pa je pretučen. Jedne prilike, Abdullah ibn Mas'ud se popeo na drvo. Kad su neki ashabi koji su tu bili, vidjeli kako su mu tanke noge, potkoljenice, nasmijali su se. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, smijete se njegovim potkoljenicama, a tako mi Allaha, one su na sudnjem danu teže
od brda Uhud. U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: učite Kur'an ili uzmite učenje Kur'ana od četvorice. Pa je na prvom mjestu rekao od Abdullaha ibn Mesuda. Zbog njegovog obimnog i dobrog i preciznog poznavanja Allahove knjige i značenja Allahove knjige. Sahel ibn Abdullah et-Testeri kaže: poznavanje duše teže je od poznavanja neprijatelja. Danas i stalno kroz historiju ljudi da bi se sačuvali svojeg neprijatelja prate sve njegove radnje. Prate njegova planiranja. Prate njegova kretanja. Zašto? Ako napadnu, da čovjek bude spreman. Pa poslanik Sehl kaže: poznavanje duše teže je od poznavanja neprijatelja. A kaže: poznavanje neprijatelja je lakše od poznavanja dunjaluka. Dakle, najteže je spoznati dušu, pa dunjaluk, njegovu varljivost i njegovu suštinu, pa tek onda neprijatelja. A čemu ljudi najviše posvećuju pažnje? Najviše posvećuju pažnje da spoznaju neprijatelja. I zbog toga vidite ovo. Čovjek od svega što saznaje i spoznaje, najmanje vremena možda provodi da spozna ono što je u njemu, a to je njegova duša. Ebu Derda radijallahu anhu kaže: tvoja ljubav prema nečemu čini te slijepim i gluhim. Kakve veze ima ovo sa čovjekovom spoznajom njegove duše? Naime, nema čovjeka da ne voli samog sebe. Svaki čovjek voli samog sebe. I ta ljubav čovjeka prema samom sebi ne da mu da vidi kad griješi, kad ima pri sebi neke mahane i nedostatke. Ne da mu da čuje kad mu neko kaže da je pogriješio. Zbog te slijepe ljubavi čovjeka samog prema sebi. Zato čovjek treba da zna zašto. Zašto je važno da spozna svoju dušu? Važno je prije svega da bi znao kako da je očisti. Da bi znao kako da otkloni od sebe svoje nedostatke. Kako da svoje vrline umnoži i popravi. Kako jednom riječju da bude bolji čovjek. I to se ne postiže tako što se pročita jedna knjiga ili se prisustvuje jednom seminaru ili se ode na neko putovanje na nekoliko dana. Naprotiv, čišćenje duše je životni zadatak. Zadatak koji traje cijelog života. Kasnije ćemo objasniti ili dati prijedlog kako da čovjek praktično i šta uradi na tom putu. Druga stvar jeste ljepota ploda čišćenja duše. A plod čišćenja duše jeste uputa čovjeku na ovom i na onom svijetu. Kaže uzvišeni gospodar: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Oni koji se budu trudili, koji se budu sa svojom dušom borili, mi ćemo ih uputiti
putevima koji nama vode. Putevima koji vode Allahu na ovom svijetu i ono što vodi Allahovom zadovoljstvu na onom svijetu. Zatim, duša je poput tijela. Razboljeva se. Međutim, kako se tijelo može liječiti, tako se može liječiti i čovjekova duša. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah nije dao ni jednu bolest, a da za nju nije spustio lijek. Pa je tako i sa dušom. Jedan čovjek može pri sebi imati dušu ili osobine koje su isto vrijeme pozitivne i negativne. I neki učenjaci navode tu za primjer Ebu Zer radijallahu anhu. Ebu Zer je bio jedan od prvih ashaba radijallahu anhu. Međutim, nakon što su muslimani oslobodili dosta predjela arapskog poluotoka i nakon što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam postavljao namjesnike, Ebu Zer, budući da je jedan od prvih ashaba, kaže: "O Allahov poslaniče, zašto i mene ne postaviš da budem namjesnik na nekom mjestu?" Kaže: "Pa mi je poslanik sallallahu alejhi vesellem stavio ruku na rame." Pa je rekao: "Ebu Zer, ti si slab, a ovo je emanet. Onaj ko se prihvati ove stvari, to mu je na onom svijetu poniženje i nedamet, kajanje. Osim onoga ko to uradi pravično i s pravom." A u drugom hadisu, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem veli da je Ebu Zer jedan od najiskrenijih ljudi. Tako da, kod jednog čovjeka neminovno je da može da se nađe pozitivno i negativno. Stoga je cilj ove teme da razmišljamo o tome ili da uzmemo ovo kao odškrinuta vrata za naš put spoznaje sebe i svoje duše i radu na čišćenju, pročišćavanju te naše duše. U Kur'anu uzvišeni Allah spominje tri vrste duše. Neki su učenjaci rekli da su to tri zasebne duše. A drugi, i to je većina, smatraju da se radi o jednoj duši koja može da ima ove pomenute faze. A to su duša koja naređuje zlo. Kao što je rekao uzvišeni Allah u suri Jusuf, inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Doista duša naređuje na zlo osim one kojoj se gospodar moj smiluje. Druga duša jeste duša koja sama sebe kori. Kaže gospodar na početku sure Al-Qiyama, la uqasimu bi yawmi al-qiyama. Zaklinjem se sudnjim danom. Wala uqasimu bin nafsi lawwama. I zaklinjem se dušom koja sebe kori. Treća vrsta duše jeste smirena duša. Kaže uzvišeni Allah pri kraju sure Al-Fajr, ja ajetuha nefsul mutmainne, o ti dušo smirena, irđi ila rabbiki radijetem mardija, vrati se svome gospodaru zadovoljna i on sa tobom zadovoljan. Pa su ovo tri faze, tri stanja duše. Svaka duša u osnovi naređuje čovjeku da čini zlo. Međutim, čovjek kad zna tu stvar kod svoje duše, onda on kada je svjestan svoje duše i kada zna šta mu je gospodar njegov naredio,
kori tu svoju dušu kada uradi ono što ne valja, kada napravi propuste. A onda čovjek, vježbajući svoju dušu tako, dostiže stepen smirene duše. Kada dostigne stepen smirene duše, onda dostiže vrhunac onoga što se traži ovdje. I to je isti onaj uspjeh koji je spomenut u ajetima koje smo na početku spomenuli. Kad eflaha men zekaha, uspjet će onaj koji je očisti. I zato, ja ejetuha nefsul mutmainne, odi dušo smirena. Irđi'i ila rabbiki radijatan mrdije, vrati se svome gospodaru smirena, zadovoljna i on sa tobom zadovoljan. Fedhuli fi ibadi, uđi među robove moje, fedhuli dženneti, uđi u džennet moj. To je krajni rezultat te smirene duše. Duša ima više osobina koje su spomenute za nju u Kur'anu, ali zadržimo se na tri osobine da ih čovjek bude svjestan. A to jeste da duša čovjeku šapući. Šapući mu. Čovjek i ne čuje, nije svjestan da mu duša govori šta da uradi. To je Allah nazvao vesvasom ili šaputanjem. Pa kaže plemeniti gospodar: وَلَقَدْ خَلَقْنَ الْإِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. Mi smo doista čovjeka stvorili i znamo ono što mu duša njegova šapući. Druga osobina duše jeste da ona podstiče čovjeka na slijedjenje strasti. Kaže plemeniti gospodar: وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَ النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. A onaj ko se bude bojao stajanja pred svojim gospodarom i bude sustegao svoju dušu od slijedjenja strasti, فَإِنَّ الْجَنَّةَ يَلْمَأْوَى, njemu će džennet biti konačno prebivalište. I treća osobina jeste da duša uljepšava čovjeku loša djela. Kada su Jusufova braća spletkarila Jusufu i kada su prijavili ocu svome da ga je pojeo vuk, došli su sa krvavom košuljom i rekli kako je vuk pojeo Jusufa, a onda im Jakub a.s. kaže: bel sewalet lakum enfusukum emra. Ne, već su to vaše duše vama zlo uljepšale. Samirija, kada je vidio trag iza Džibrila i podstakao Benu Israil da naprave tele koje će obožavati, kada su Musa i Harun došli kod njega i pitali ga zašto je to uradio, kaže na kraju: وَكَذَلِكَ سَوَّلَتْ لِي نَفْسِي. Tako je meni to moja duša uljepšala. Tako da su ove tri osobine, šaputanje, podsticanje na slijedjenje strasti i uljepšavanje loših dijela, osobine duše kojih čovjek treba i tekako biti svjestan. Hakim ibn Sumnun kaže: ko bude razmišljao o sebi i svojoj duši, ispozna sebe, on može ispravno da spozna druge ljude. Ko bude razmišljao o sebi, ispozna sebe. Men teferrase fi nefsihi fa arefaha. On može spoznati druge ljude. I zato ćemo mi vidjeti praktično da ljudi neispravno poznaju druge ljude.
osuđuju ih za koje kakve postupke i za koje kakve mahane, a čovjek ne poznaje samog sebe. Zašto? Nije imao vremena da razmišlja o sebi. Nije imao vremena da vidi koje su njegove mahane. Šejh Jahja al-Jahja kaže, naš šejh na ovu temu, kaže, htio sam da spoznam svoje mahane. Kaže, pa sam uzeo papir i zapisao sam sve svoje mahane koje znam. Napisao sam 12 mahana. Samo 12. Pa sam onda, kaže, uzeo da pišem mahane drugih ljudi koje ja poznajem. Pa sam pisao. 60 mahana sam im našao. Pa kad sam pogledao one njihove mahane, vidio sam da kod sebe imam više od pola onih mahana koji sam kod njih našao. I to je praktično. Kako da spoznaš svoje mahane? Kaže Mufaddal ed-Dabbi, rahimahullah, vrhunac lijepog edeba, lijepog ponašanja je da čovjek spozna sebe. To je vrhunac. Imam Ahmed ibn Hanbel, rahmetullahi alejhi, kaže kada bi neko rekao Sufjanu Teuriju da ga je sanjao ga u lijepom svjetlu, lijep san. Sufjan bi mu rekao, ja sebe bolje poznajem od onih koji sanjaju. Danas dođeš čovjeku i nahvališ ga. A mašallah, ovako klanja, lijep, lijepo priča, nasmijan. Ma, nabrojiš mu stotinu nekih lijepih osobina. I onda on kaže, stvarno, vidiš kako sam ja dobar. Nema, gotovo. Viza za džennet. Međutim, čovjek treba sebe da poznaje mnogo bolje nego što ga poznaju drugi. I zato su prije, draga braćo, imali nekoga bliskog ko će im ukazivati na njihove mahane. Družili su se sa onim ko će im ukazivati na njihove mahane, a ne na onoga ko će im samo tapšati po ramenu i govoriti mašala, like, sve ono što ti uradiš je ekstra. Zato se prenosi od nekih da su rekli, reci mi u lice, Mejmun ibn Mehran, reci mi u lice ono što ne volim da čujem. Jer je iskren, jer čovjek nije iskren prema nekome sve dok mu ne bude u lice govorio ono što ne voli da čuje. Pazi. Čovjek danas kad mu se pokvari auto, pokvari mu se auto i ne zna šta je kvar. Ode i plati, je li tako? Plati majstoru da mu otkrije kvar. Dobro, šta je vrijednije sada? Duša ili auto? Šta je vrijednije? Duša. Pa, je li onda vrijednije da se brinemo za kvarove kod svoje duše nego za kvarove auta? Ili mobitela, ili ne znam ti čega. Ali kad pobrkamo parametre, onda ćemo se mi potruditi da vozimo ispravno i lijepo auto, ali možda se nećemo nimalo pobrinuti da popravimo svoju dušu. Jedna izreka od jednog učenjaka koji se zove Suri el-Baghdadi, rahmetullahi alejhi, opisuje na jedan lijep način
kakve su sve posljedice toga da čovjek ne poznaje svoju dušu, da ne poznaje sebe. Kaže on, nisam vidio i ne znam da išta, pod jedan, više uništava dobra djela, pod dva, više kvari srca ljudska, pod tri, brže uništava čovjeka, četiri, da mu duže donosi tugu i nesreću, pet, da ga čini mrskim kod ljudi, šest, da zbog toga više voli rijaluk, da kad radi ibadet, da radi ibadet, da ga drugi vide kako je on pobožan u ibadetu, da se divi samom sebi i da voli liderstvo, voli vodstvo među ljudima, voli da je glavni. Nisam, kaže, vidio ništa od toga da čovjek slabo samog sebe poznaje. Sve ovo što je nabrojalo, da uništava čovjekova dobra djela, da kvari njegova srca, brzo uništava čovjeka, da mu donosi tugu, da ga čini mrskim, da voli rijaluk, da voli samog sebe i liderstvo, jeste zbog toga što čovjek slabo poznaje samog sebe i prati mahane drugih ljudi. Ibn Hibban, autor poznate zbirke vjerodostojnih hadisa, odnosno sahiha, kaže, ko se bude zauzimao mahanama ljudi, više nego svojim osobnim mahanama, kaže, prvo, srce će mu postati slijepo. Drugo, tijelo umorno. Treće, neće se moći riješiti svojih mahana. Najslabiji čovjek je onaj koji navodi mahane ljudi koje su pri njima. A slabiji od njega je onaj koji im pripisuje svoje mahane. Često se dešava da čovjek ima pri sebi neku mahanu, neku slabost. Na primjer, čovjek je slab na imetak. I ako dobije priliku da zaradi imetak na način koji nije dozvoljen, ukaže mu se. Svejedno da primi mito ili neka neprovjera, pronevjera imetka. On uzme taj imetak zato što je slab. I što onda kaže? Pa svako, svako tako uzme imetak. Što ja ne bih uzeo? Optužuje ljude za ono što je pri njemu, što ne mora biti kod drugih. I zato ćeš vidjeti, čovjek stekao bogatstvo. Allah mu dao bogatstvo. Šta kažu ljudi? Lopov. Ukro. Nema druge, ne može se na drugi način zaraditi. Samo može da se ukrade. Jer bi on bio spreman da ukrade, pa onda potvara druge za ono što je pri njemu. Za ono što je pri njemu. Jedan veliki, ali kažu izrazito pobožan i ponizan učenjak, savremenjak. Imao sam priliku da ga vidim i da se susretnem dva puta sa njim. Šejh Salih el-Husayn. Šejh Salih el-Husayn je bio predsjednik agencije za dva harema, Mekke i Medine. Dakle, poslije kralja, prvi čovjek koji je zadužen za medinski i mekanski harem. Naslijedio je neko ogromno bogatstvo. Međutim, on je to bogatstvo uvakufio u dobrotvorne svrhe. Imao jednu staru kuću, kažu, ono što kažu kod nas, sramota je da primi gosta u takvu kuću, u odnosu na druge. Nikada nije imao auto. To kod nas i nije neki fazon, ali u Saudijskoj Arabiji jest.
nikad nije imao svoj auto. Svake godine je pješke išao na hađ. Iako je mogao da ima VIP hađ. Hađ sa 5 zvjezdica, što kažu. Uzme, ponese stvari na lijeđa i 15 km pješke do Arefata, pa onda od Arefata jedan dan na Muzdelifi, pa onda sa Muzdelifi na Minu i tako dalje. Imao je veliki utjecaj u državi na ekonomska kretanja i njegov glas se dobro čuo u svim ulemanskim i političkim, što kažu, krugovima. Kaže, šejh Jahja, došao mi je jedan čovjek i kaže za šejha Saliha, on je, kaže, ponizan i skroman čovjek. Kaže, šejh Jahja, rekao sam mu ne. On je normalan čovjek. Nego si ti ohol, jer smatraš da si ti na njegovom mjestu, ti ne bi radio ono što on radi. A on je normalan čovjek. To nije, i šejh Jahja zna reći, ko kaže da je ponizan, on je odmah samog sebe slagao. Kako spoznati svoju dušu? Koji su to praktični koraci da spoznamo svoju dušu? Ja sam odabrao 4 stvari. Prva stvar jeste da čovjek razmišlja o sebi. Da svodi račun sam sa sobom. Kao što stoji u poznatoj izreci Omer ibn Khattaba radijallahu anhu, da je rekao: "Hasibu enfusekum qabla an tuhasabu." Svodite sami sebi obračun prije nego što vam se obračun svede. Vazinu a'malekum qabla an tuzan. I izvagajte svoja djela, ono što radite, prije nego što se to izvaga na vagi dobrih i loših djela na sudnjem danu. Pa čovjek treba da prati, da gleda kakva su ta njegova djela. Da li su ona doista dobra djela? Da li je ono što on radi, o čemu razmišlja, pozitivno ili je negativno? Od Abdulkadira al-Džajlanija, rahmetullahi alejhi, poznatog učenjaka iz Bagdada i pobožnjaka, ima jedna strašna izreka. Kaže: "Kun ma'a Allahi bila khalq." Budi sa Allahom bez stvorenja, bez ljudi. Kada si sa Allahom, osami se sa Allahom. Ne daj da ti smetaju drugi ljudi u tvom odnosu između tebe i Allaha. "Kun ma'a Allahi bila khalq." Budi sa Allahom bez stvorenja. "وَكُنْ مَعَ نَاسِ بِلَا نَفْسِ." A s ljudima budi bez duše. Kako da budeš s ljudima bez duše? Kada si s ljudima, nemoj gledat za sebe korist. Nego gledaj da koristiš ljudima. To je teška stvar. Kada si, budi sa Allahom bez ljudi, a budi s ljudima bez svoje duše. Nemoj za sebe gledati korist, nego gledaj da koristiš ljudima. Druga stvar jeste da čovjek posmatra ljude oko sebe. Kako da ih posmatra? Da ih posmatra i da upoređuje svoje postupke sa onim što ljudi rade. Najbolji, jedan od najboljih načina jeste da sve ono što ljudi rade, što ti znaš da nije dobro i što ti se ne sviđa, da ti to ne radiš. Međutim, često čovjek zapadne da uradi isto ono što je neko uradio. Ali ako budeš pratio da ne uradiš ono što tebi se ne sviđa, što znaš da nije dobro, a što neki ljudi radi, tada ćeš popravljati svoju dušu.
Isto tako, ono što ljudi pozitivno rade, što ti se sviđa što ljudi rade, da budeš ti koliko možeš da isto radiš kao oni. Na taj način ćeš popravljati sebe. Eliminisat ćeš negativne strane kod sebe, a popravljat ćeš se i imat ćeš više pozitivnih strana kod sebe. Treća stvar jeste čitanje biografija onih koji su se brinuli o svojoj duši, koji su sebe dobro poznavali, koji su čistili svoju dušu na adekvatan način. To su na prvom mjestu Allahovi poslanici i vjerovjesnici. A zatim ashabi, te tabiini i poznati učenjaci ovog ummeta. I četvrta stvar jeste druženje sa onima koji se brinu i vode računa o ovoj stvari. I zato ćete vidjeti da ima ljudi koji se osami, ne samo u itikafu u Ramazanu, čak šta više u itikafu u Ramazanu, sad u džamijama ljudi se druže, ne osamljuju se. Da ubiju vrijeme, oni se skupe zajedno i pričaju da im što brže prođe vrijeme u džamiji. I zato kažu, prije su džamije, prije se van džamija trebalo tražiti neko mjesto gdje će se čovjek osamiti, da čita, da razmišlja, da vrši samo obračun, a sada džamije budu prazne. Čim se završi namaz, ljudi se raziću. Tako da je u našem vremenu to prilika. Druženje sa iskrenim ljudima. Sa iskrenim ljudima, onima koji će nam doći i tajno reći, znači privatno, na samo, izvini, mislim da si to i to pogrešno uradio. Izvini, gdje si na sabah namazu? Izvini, nisam te vidio odavno da čitaš Kur'an. Izvini, kad si ti zadnji put dao sadaku? Izvini, zašto spominješ, zašto gibetiš ljude? Kad dođeš na sjelo i kažeš nekom, to je gibet, kaže, de bogati, nemoj se praviti. Neke ljude da bi savjetovao, kaže šejh Jahja, mi danas, prije su, dođe i kaže mu, boj se Allaha, tako i tako su radio, nemoj to više raditi. A danas mi, da bismo rekli jednu rečenicu, moramo da napravimo uvod od 20 minuta, pa ti si fin, ja te znam, uradio si ovo i ono, mašala, bio na hađu, bio na toliko predavanja, ne znam, pomogao taj projekat, pa tek onda, ali ima jedna stvar, trebao bi ti reći, onaj, nemoj se naljutiti. Sve moramo da napravimo te uvode da bismo samo rekli jednu stvar i to je pitanje ako kažemo hoćemo li ostati u prijateljskim vezama poslije toga. Često se to završi da više mi ne razgovaramo jedan s drugim. Kažu da je to rezultat takvog ponašanja, oholost koju mi imamo u svojim srcima. Jer kad bismo bili spremni, a trebali bismo biti, da prihvatimo kritiku, onda bismo jedva čekali. Jer kad nam neko dođe i kaže imaš tu i tu mahanu, uštedio mi je na vremenu, pomogao mi je da se popravim, bez ikakve naknade, ubrzano se popravljam, ali ako sam ja zatvoren i nepristupačan onima s kojima se družim, onda ako mi nešto kaže, ja završavam sa njim. I onda ljudi čuju, znaš, ja sam mu rekao, nemoj mu niti više govoriti, sigurno te neće poslušati. I onda samo živimo na principu da jedni drugima, da jedne druge hvalimo, a ne da jedni drugima ukazujemo na greške, mahane i propuste. Svakako ovdje treba obratiti pažnju na ono pravilo sramoćenja javnog. Vi imate sada na Facebooku, možeš da lajkuješ. Ako se ne sviđa, možda komentarišeš. A njemu ako se ne sviđa tvoj komentar, on ga izbriše.
šalji privatnu poruku. Ili ako znaš čovjeka, ufati ga za ruku, reci da porazgovaramo. Taj tvoj postupak. Zato, kao što smo rekli, Mejmun ibn Mehran kaže, reci mi u lice ono što ne volim, jer čovjek nije iskren prema svom bratu sve dok mu lice ne kaže ono što ne voli kod njega. I zato u hadisu koji bilježi Buharija od Džerira ibn Abdullah el-Beđelija kaže, davao sam prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa nije prihvatio moju prisegu sve dok nisam pristao na to da budem iskren prema svakom muslimanu. I ovdje neki prevode da dajem savjet svakom muslimanu. Ne. Da budem iskren prema svakom muslimanu. Da mu želim dobro. Nije mu prihvatio poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisegu sve dok nije rekao i dajem prisegu na to da ću željeti dobro, da ću biti iskren prema svakom muslimanu. Postoje mnoge stvari za kročenje duše, za vježbanje duše kako da bude bolja. Međutim, odabrao sam da spomenemo večeras 4 stvari koje će nam pomoći, a koje su važne na putu ukročivanja ili kročenja duše. Prva je spoznaja. Spoznaja uzvišenog Allaha onako kako ga treba. I svi odnosi koje čovjek ima u životu imaju 3 strane. Čovjekov odnos prema Allahu, čovjekov odnos prema samom sebi i čovjekov odnos prema drugim stvorenjima. Čovjek koji ispravno spozna Allaha i Allahov put može ispravno da se odnosi prema Allahu. Čovjek koji spozna ispravno put Allahov može da se odnosi ispravno prema ljudima. Ali nikako to ne može biti potpuno dok čovjek ne spozna kako treba sebe. Jer će, ukoliko ne spozna sebe kako treba, imati velikih problema u svom odnosu u životu. Zato je spoznaje Allaha i strahu poštovanje prema Allahu ključna stvar u kročenju svoje duše. I zato ćemo vidjeti u ovom kontekstu u suri Al-A'la da uzvišeni gospodar kaže وَذَكِّرْ إِنْ نَفَعَتِ الذِّكْرَ. Ti opomini, napomini, doista će koristiti opomena. سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَ. Pouku će primati onaj koji ima hašjet, strahopoštovanja od Allaha. I zato vi znate, ovo strahopoštovanje je ono što je Allah spomenuo u kontekstu učenjaka. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Allaha se istinski boje, odnosno imaju istinsko strahopoštovanje samo učenjaci. I zato Ibnul Qayyim kaže, najveći stepen koji može jedan učenjak da dostigne jeste stepen strahopoštovanja prema Allahu, a to je stepen koji ne može postići osim učenja. Strahopoštovanje. Kažu, razlika između straha i strahopoštovanja jeste da je strahopoštovanje strah sa poznavanjem veličine onoga od koga se čovjek boji. Druga stvar jeste spoznaja vjerovanja u onaj svijet. Čvrstina vjerovanja u onaj svijet. Da čovjek svako djelo koje radi stavi u neku od stepenica, u neku od faza kroz koje čovjek prolazi na onom svijetu. Mi smo imali jednog profesora koji nam je predavao vjerovanje u onaj svijet. Dio predmeta
na fakultetu, pa kada nam je opisivao svaku stanicu ahiretsku, kao da sebe vidimo u toj stanici. Nalazimo se u toj stanici. Imali 4 časa sedmično. I stalno smo bili u nekoj ahiretskoj stanici sa njim. I zato vidi, djela za koja se spominje nagrada u kaburu ili kazna u kaburu. Ako imaš neko djelo za koje postoji kazna u kaburu, izbjegavaj to djelo. Stavi to svoje djelo na vagu, na mizan, na sudnjem danu. Ako će biti na vagi dobrih djela, nastavi ga činiti. A ako će se možda naći na vagi loših djela ili sigurno, onda izbjegavaj to djelo. Razmisli o svom djelu prije nego što ga uradiš. Razmisli onome što ćeš reći ili napisati prije nego što ga kažeš ili napišeš. Jer će ono biti na vagi dobrih ili loših djela. Mnogo spominjanje uzvišenog Allaha je treća stvar. Onaj ko mnogo spominje uzvišenog Allaha, prije svega srcem, koji kada hoće, kada mu duša kaže, ma nema veze, uradi sad, to Allah će ti oprostiti. Koji tada kada se sjeti, ostavi to djelo. To je sjećanje na Allaha. A nije samo da dođe poslije namaza i kaže 33 puta Subhanallah, 33 puta Alhamdulillah, 33 puta Allahu Ekber, i 100 put la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Jeste. I to je zikr. I to je spominjanje Allaha, ali spominjanje Allaha stalno. I zato Allah kada opisuje vjernike, kaže وَذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَذَّاكِرَاتِ. I oni koji mnogo spominju Allaha i one žene koje mnogo spominju Allaha. Za razliku od licemjera, oni spominju Allaha. Kaže uzvišeni gospodar, innel munafiqine yuhadi'un Allahe wa huwa khadi'uhum. Doista licemjeri varaju Allaha, a on će ih kazniti za to njihovo postupanje. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, kada ustaju na namaz, ustaju lijeno, wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. A Allaha samo malo spominju. Spominju ga, ali ga malo spominju. Čovjek klanja, i u namazu razmišlja o svemu, samo ne o onome o čemu treba da razmišlja. I kažu, i ovo je veoma lijepo, veoma važno, čovjek treba da obrati pažnju na tu stvar. Jedno je da čovjek bude koncentrisan u namazu, da prati ono što uči, dove koje uči, da zna šta su, da zna njihovo značenje. Suru koju uči, da zna značenje te sure. To je jedna stvar. A druga stvar je da čovjek osjeti taj namaz. Da se promijeni poslije namaza. Da namaz utiče na njega, na njegovo ponašanje. I to su dvije različite stvari na koju treba obratiti pažnju. I zato je četvrta stvar mnogo namaza. Da čovjek obavlja mnogo namaza. Ili da klanja dugo, ili da klanja više namaza koje neće dugo klanjati. Ali bitno je da ima ovu vezu. Kažu, riječ namaz na arapskom se kaže sala. Uzeto od riječi sila. Veza. Zato što je namaz najveća, najjača, najbolja veza između čovjeka i gospodara. Sura Al-A'la nam ukazuje da su ove 4 stvari garant da čovjek može da ukroti svoju dušu. Kaže uzvišeni gospodar, kad aflaha men tezekka, uspjet će onaj koji očisti, to jest dušu, wa zekera isma rabbihi fasalla, koji spomene svoga gospodara pa uzme molitvu, namaz obavljati, bel tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ne, već vi dajete prednost
dunjaluku nad ahiretom. Wal ahiretu hayru wa abqa, a ahiret, onaj svijet je bolji i vječni. Inna hada la fi suhufi al-ula, doista se to nalazi u listovima drevnim, suhufi Ibrahima i Musa, listovima Ibrahima i Musa a.s. Koje je to? Se spomenuto. Čišćenje duše, da kad se spomene, da će uspjeti onaj koji kad spomene Allaha molitvu obavlja, onaj koji daje prednost onom svijetu na ovim svijetom, sve se to nalazi u listovima drevnim koje je potvrdio Kur'an i koje je prenio poslanik sallallahu alaihi wasallam od svoga poslanika. Molim uzvišenog gospodara da nas učini od onih koji će spoznati sebe kako treba, koji će spoznati svoju dušu, koji će znati kako da se odnose prema sebi, koji će znati kako da čiste svoju dušu i da na kraju u tome uspiju, ne da budu od onih koje će gospodar uvesti u džennet i kojima će se reći: o ti dušo smirena, vrati se svome gospodaru zadovoljna i on sa tobom zadovoljan, uđi među robove moje, uđi u džennet moj. Amin ya rabbel alamin. Subhanak wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Hvala vam, Allah vas nagradio.